Direktorima srednjih škola u Pirotu preporučeno je da se zbog proglašenja vanredne situacije u susjednom Dimitrovgradu za učenike koji iz ove opštine pohađaju nastavu u pirotskim srednjim školama, nastava organizuje online narednih 15 dana. Na današnjoj sednici štaba za vanredne situacije usvojeno je još nekoliko odluka kako bi se sprečilo širenje koronavirusa. U buduće će se do 1. decembra venčanja isključivo vršiti u gradskoj upravi. Zaključili smo da se vrši kontinuarni obilazak škola, vrtića, javnih preduzeća, javnih ustanova i većih marketa da vidimo i da kontrolišemo kako se primenjuju mere higijene, distance, da li u vrtićima vrše dobru trijažu dece. Doneli smo zaključak da se odlažu takmičenja u školskom sportu u narednih 25 dana do 1. decembra i da preporučujemo da se obustave probe folklora i plesne probe, dakle tamo gde može da dođe do bliskih kontakta. Odlučeno je i da lekari nastave sa edukacijom školske dece o COVID-19. Direktorka Zavoda za javno zdravlje Pirot, doktorka Elizabeta Aleksić, rekla je da su poslednja dva uzorkovanja pokazala da je od 45 uzoraka više od polovine pozitivnih na koronavirus, što ukazuje da raste broj obolelih, posebno u opštini Dimitrovgrad. A ono što nas posebno brine jeste povećan broj zaraženih u odnosu na uobičajeno dosadašnje stanje na opštini Dimitrovgrad. To ističemo iz razloga jer imamo svakodnevno prelivanje ljudi između ove dve naše opštine. Direktor Doma zdravlja Pirot, dr. Radovan Ilić, kaže da je poslednjih dana povećan broj pregleda u COVID ambulanti u Tijabari, ali da nema velikih odstupanja u broju pacijenata upućenih na dodatnu dijagnostiku u opštu bolnicu Pirot. Prvog dana u ovom posmatranom periodu je sedmoro njih upućeno, drugog dana devet, juče karakterističnog dana takođe devet. Broj testiranih se kreće između pet, između dva i osam na dnevnom nivou. Testiranje se vrši i u drugim zdravstvenim ustanovama, pre svega u Zavodu za javno zdravlje, onda i u opštoj bolnici Pirot. Tako da su ovo samo cifre koje se odnose na broj pacijenata koji se testira u COVID ambulanti. Na današnjoj sednici Gradskog štaba za vanredne situacije razgovaralo se i o spremnosti svih službi za zimski period. Prema rečima komandanta štaba i gradonačelnika Pirota Vladana Vasića, definisane su obaveze održavanja puteva, urađena je i procena ugroženih staračkih domaćinstava kako bi im se, ukoliko bude potrebno, dostavljala hrana i lekovi i razmatrana je spremnost javnih preduzeća za obezbeđivanje struje, vode i grejanja. Sve službe spremne za zimu i dobro organizovane, rekao je Vasić.